Suština je čitava dakle, da se krene u potpuno novu izradu kurikuluma. To jeste dakle, da sjede jako veliki broj ljudi iz svih ovih oblasti koje stoje, da usklade sa ovim principima Evropske unije, od ovih šest principa koje učenik treba da ima i da se u skladu sa tim napravi kako mi to dijete želimo kad završi svi ovi devet razreda škole. Na osnovu toga, kad mi dobijemo taj cilj, šta mi to želimo, onda mi možemo podijeliti po predmetima ili kreirati ishode učenja na osnovu kojih će biti napravljeni pojedinačni nastavni planovi i programe za određene predmete kako bismo postigli cilj.